Naš imunni sistem. Royal Jelly, kapsula puna zdravlja. U emisiji Crno i bijelo donosimo: Osmanović i Torić osuđeni. Pojačan nadzor rada na crno u Tuzlanskom kantonu. Delegacija vlade federacije u posjeti Tuzlanskom kantonu. Pravoslavci slave Veliki petak. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Kroz generacije ovdje se uči da za dobar roštilj ne treba poseban razlog. Dobar roštilj uvijek znači dobro društvo i dobro raspoloženje. Sa onima koje volimo i onima koji nas vole. Svima nam je zajedničko da znamo šta na roštilj najbolje paše i da je samo jedna ona prava. Kraljica roštilja. Tuzlanska roštiljska kobasica. Menprom. Dobro vam dan, poštovani gledaoci. Sudija Općinskog suda Tuzla prvostepenom presudom osudio je Velida Torića na 2 godine zatvora, dok je Mithat Osmanović osuđen na 2 godine i 6 mjeseci zatvora, računajući vrijeme provedeno u pritvoru zbog uzimanja mita. Osuđeni Osmanović tvrdi da je riječ o montiranom postupku. Bivšeg zastupnika u federalnom parlamentu Mithata Osmanovića, člana stranke Za Bosnu i Hercegovinu, optužnica je teretila za krivično djelo protuzakonitog posredovanja i podstreka na krivično djelo zloupotrebe položaja. Vijeće Općinskog suda u Tuzli proglasilo ga je krivim da je kao službena osoba u instituciji Federacije Bosne i Hercegovine iskoristio položaj i podstrekavao Velida Torića da iskoristi svoj položaj i njemu pribavi novčanu korist u iznosu od 20.000 konvertibilnih maraka. Sud optuženog Osmanović Mithata za navedena krivična djela osuđuje na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 2 godine i 6 mjeseci, u koju se ima uračunati vrijeme provedeno u pritvoru. U obrazloženju predsjedavajuće navedeno je da je Osmanović iskoristio svoj politički položaj te postavio Velida Torića za direktora Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, ali pod uslovom da sve važne odluke, naročito imenovanja i zapošljavanja u Zavodu, pripadaju Osmanoviću. Mithat Osmanović je naveo kako je riječ o montiranom političkom postupku i da će to u drugostepenom postupku i dokazati. Sigurno tvrdim da je ovo jedna politički montira i da je sudija pod uticajem ljudi koji su do ovoga doveli do ovakve presude. Velid Torić optužen je za krivično djelo zloupotrebe položaja i ovlasti, jer je kao službena osoba, odnosno VD direktora Zavoda zdravstvenog osiguranja, iskoristio položaj i pribavio Osmanoviću 20.000 konvertibilnih maraka. Osuđen je na 2 godine zatvora. Osmanović je uhapšen u hotelu Tuzla u trenutku kada je od Enese Nišić uzimao kovertu s novcem. Za uzvrat je Osmanović preko Torića dogovorio da Nišić bude primljena u stalni radni odnos u Zavod zdravstvenog osiguranja Poslovnica Srebrenik. Kantonalno tužilaštvo će o eventualnom ulaganju žalbe odlučiti nakon što dobije pismeni opravak presude. Kantonalna uprava za inspekcijske poslove Tuzla vrši pojačan nadzor nad radom firmi u kantonu. U prvih 7 dana aprila izvršeno je 207 nadzora. Utvrđeno je 96 prekršaja, a izdali su 45 rješenja o zabrani radnog angažovanja. Posljednjih dana inspektori kantonalne uprave za inspekcijske poslove Tuzla vrši pojačan nadzor rada na crno, odnosno nadzor nad zakonitostima angažovanja uposlenika u firmama širom kantona. Ova ustanova je prethodno zaprimila veliki broj prijava o nezakonitim radnjama poslodavaca, te su sačinili plan nadzora takvih preduzeća. Inspektori su u punom kapacitetu na terenu. Imamo to povećanje takozvane sive ekonomije i što se tiče obavljanja djelatnosti bez odobrenja, naročito znači ove djelatnosti angažovanja zaposlenika. U prvih 7 dana aprila izvršeno je 207 nadzora. Predmeti kontrole su ne samo radno angažovanje, nego i kontrola prekovremenog rada, kontrola isplata plata, ali i svi prekršaji u kojima se drastično ne primjenjuju zakonske odredbe. Mi smo ukupno utvrdili 96 prekršaja, znači sve što sam rekla ovo da se kontrolisalo. Izdali smo ukupno 31 prekršajni nalog, a iznos u recimo konvertibilnim markama je negdje oko 25.000. Izdali smo 45 rješenja o zabrani radnog angažovanja tih lica koja znači nađemo da su nezakonito radno angažovana.
Ukupno izrečenih mjera je 116, kaže Petrović. A kada su u pitanju radnici, izvršen je 491 uvid u radno-pravni dosije. Među njima je pronađen 61 državljanin Bosne i Hercegovine koji nije bio zaposlen, a 5 je stranih državljana. Ono što bih ja potencirala je da smo u ovih nekih 6 dana znači zaposlili 20 radno angažovanih lica. Znači onih lica koja smo zatekli da su nezakonito radno angažovana, čisto djelovanjem inspektora na terenu je zaključen ugovor o radu, izvršena prijava osiguranja za 20 lica. Pojačan nadzor rada na crno inspektori će vršiti 2 do 3 mjeseca, ističu u kantonalnoj upravi za inspekcijske poslove. Ovom prilikom apeluju na poslodavce da povedu računa i usklade svoje poslovanje sa odredbama zakona, da ne bi došli u situaciju kako inspektori moraju djelovati represivno. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić boravio je danas u posjeti Tuzlanskom kantonu. Nakon sastanka sa kantonalnim premijerom Begom Gutićem, obratio se novinarima saopćivši da je prioritet bilo iznalaženje rješenja za firme koje su na rubu egzistencije. Kazao je da je cijela federacija svjesna problema s kojima se suočava Tuzlanski kanton, kao i da će za rješenje ponuditi novčanu pomoć, što će se ogledati u poduzimanju uvezivanja radnog staža radnicima. Kazao je da pitanje propalih preduzeća ne može biti jednostavno rješenje, jer je svako preduzeće specifično po sebi. Izuzetak su TTU i DITA, koje imaju šansu jer pokazuju funkcionalnost. S druge strane, AIDA nema tu sreću. Premijer je trenutno na sastanku sa predstavnicima uprava i sindikatima nekoliko privrednih društava. A opširnije o ovome govorimo u 23 sata. Dva demobilisana borca iz Živinica, Šefik Muminović i Džemail Zahirović, tvrde da će izvršiti samo spaljivanje ispred zgrade vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Na ovaj čin navelija ih je, kako kažu, nebriga države prema ovoj kategoriji stanovništva, bijeda, narušeno zdravstveno stanje i bezuspješna borba za egzistenciju. Pa pogledajmo njihovu priču. Idem u ponedjeljak samo ubistvo spaljenjem ispred vlade, nek vlast vidi šta su borci doživali, ne samo vlast, nek vidi čitav svijet, dvojica demobilisanih boraca, dva saborca koji su išli rame uz rame i borili se za ovu zemlju i mi danas nemamo pravo nikako. Ovako Muminović najavljuje završetak svoje dugogodišnje borbe za osnovna prava. Iako je demobilisani borac bolio od PTSP-a, ne ostvaruje pravo niti na jednu konvertibilnu marku mjesečno pomoći. Sedmočlana porodica ovog borca nalazi se na rubu egzistencije. Osnovni razlog neostvarivanja prava na mjesečnu pomoć, kako kaže, Muminoviću je taj što je još uvijek u toku njegovo liječenje. No nikoga nije upitao od čega će plaćati troškove liječenja, obezbijediti svojoj porodici minimalne uslove za život. U boljoj situaciji nije ni njegov saborac Džemail Zahirović, koji je ranjen braneći svoju domovinu, a sada nema nikakve pomoći. Invalid sam bio 60%, ukinuli su, skinuli su me na 40%. 4 puta idem na institut proglašenje invalidnosti na komisiju, svoje što sam zaradio kao borac i staž da se penzionišem, da opstanem i ja i moja djeca. Vojnog staža, kaže Zahirović, ima preko 7 godina, no još uvijek ne ispunjava uslove za penzionisanje. Zbog sve većih zdravstvenih problema, a naročito PTSP-a, dane uglavnom provodi u bolnici. Ovi Živinčani se pitaju za koga su se borili. Mjesečnih primanja nemaju, narušeno zdravstveno stanje je prepreka za zaposlenje, tako su se nakon 20 godina iščekivanja odlučili na radikalne mjere. Da uništim svoj život, da bi moja porodica tada možda stekla moju ovo primanje što bi trebalo da imam. U namjeri ih, kažu ovi borci, može spriječiti samo ostvarivanje prava na život dostojan čovjeka. U suprotnom, u ponedjeljak kreću pješke prema zgradi federalne vlade, gdje će pokazati svijetu do kakvog stanja je dovedena ova populacija stanovništva. Vozači oprez, ukoliko vas na ulicama Tuzle zaustave mališani u policijskim uniformama, to je iz razloga što žele provjeriti posjedujete li potrebnu dokumentaciju, koristite li sigurnosni pojas ili da vam uruče letke sa upozorenjima na eventualne prekršaje. Školske patrole ponovo su u akciji.
Učenici osnovnih škola sa područja Tuzle i ove godine kontrolišu vozače, upozoravaju na eventualne prekršaje i dijele edukativne letke. Naime, u organizaciji javnog komunalnog preduzeća saobraćaj i komunikacije Tuzla i ostalih nadležnih institucija i ove godine u toku je realizacija školskih patrola u okviru projekta Pješak. Na terenu smo zatekli učenike osnovne škole Mramor. Ilma Bajrić nije krila oduševljenje činjenicom da učestvuje u ovakvom projektu, da je na terenu zajedno sa pripadnicima policijske stanice Zapad. Mislim da je to dobar posao i sviđa mi se, mislim kad odrastem da ću ja postati policajka. Hoću ja da budem policajac, učit ću da budem dobar u školi, da meni se ovo sviđa, dijeli smo patrole. Reci mi, zašto želiš biti policajac? Zato što je dobar ovo posao, zaustavljamo kola, da govorimo šta treba, šta ne treba. Cilj aktivnosti je podizanje svijesti građana o važnosti poštivanja saobraćajnih pravila i propisa, poticanje na mogućnost preventivnog djelovanja na nastanak saobraćajnih nesreća. Vozači, pazite na korištenje sigurnosnog pojasa, upotrebu telefona u toku vožnje, a upozorenje se odnosi i na pješake. Učenici školskih patrola kontrolišu i brzine kretanja vozila, korištenja sjedalice za djecu vozačima koji u svojim automobilima imaju djecu mlađu od 5 godina, ali i prelazak pješaka na pješačkom prelazu. Više od 100 djece imamo u jednom ciklusu, samim time je to dobro prihvaćeno, samim time što djeca jedva čekaju ovaj ciklus da započne, odnosno često i nastavnici i direktori osnovnih škola zovu, očekuju znači prvi ciklus, odnosno drugi koji je u septembru mjesecu. Prvi ciklus aktivnosti radne grupe Pješak za 2015. godinu koji su vezane za rad školskih patrola započeo je u ponedjeljak i trajaće do kraja aprila. Radna grupa Pješak formirana je u martu 2011. godine u cilju provođenja aktivnosti usmjerenih na povećanje sigurnosti pješaka. Kako bi na neki način našu mlađu populaciju, odnosno učenike 4. i 5. razreda, educirali kao budući vozači i pješake o njihovim obavezama u saobraćaju. Projekat realizuje javno komunalno preduzeće saobraćaj i komunikacije Tuzla u saradnji sa predstavnicima policijskih stanica i aktiva direktora tuzlanskih osnovnih škola. U Vlasenici će 18. aprila biti obavljena kolektivna dženaza za ubijene u periodu od 1992. do 1995. godine. To je 12. kolektivni ukop ubijenih u proteklom ratu na vlaseničkom području, a od ukupno 2643 ubijena na mezarju Rakita do sad je obavljeno 337 dženaza. Veći broj ukopa obavljen je i u Srebrenici, čijem je padom 95. godine stradalo i 1000 Vlaseničana. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas obilježavaju Veliki petak, dan kada je Isus Hrist stradao na krstu i to je najtužniji dan u godini. Na ovaj dan zvona ne zvoni, već se služba označava klepetalima, udarcima drvenim batovima u drvenu ploču. Povodom nastupajućeg blagdana Vaskrsa, vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti čestitku je uputio prvi paroh tuzlanski Miloš Trišić. Podijelimo radost Vaskrsenja sa svima kojima je potrebna naša pažnja i briga. Sa bolesnima, starima, stradalnima, siromašnima, sa našim komšijama i prijateljima, jer ćemo se na taj način upodobiti u Hristu i biti svjedoci njegovog Vaskrsenja. Svim našim vjernicima želimo sretan i Bogom blagosloven praznik u želje za duhovno i tjelesno zdravlje, slogu, sreću, napredak i mir, u sveti pozdrav. Hristos Vaskrse, vaistinu Vaskrse, u Tuzli o Vaskrsu 2015. godine. I za kraj jedna vijest iz sporta. Fudbaleri Slobode u subotu u 21. kolu Premier lige Bosne i Hercegovine igraju meč sa Zrinjskim. Uoči derbija u Mostaru iz tabora plemića stigle su preporuke vezane za gostujuće navijače. Klub domaćin obavijestio je da će iz sigurnosnih razloga navijačima fudbalskog kluba Sloboda biti onemogućen ulazak na tribine stadiona pod Bijelim brijegom. Utakmica se igra od 16 sati i 30 minuta. A bilo bi to sve za danas. Snimak emisije Crno i bijelo možete pogledati na našem web portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam na pažnji. Do gledanja.